Ogranak elektroprivrede Srbije termoelektrana Nikola Tesla 7. marta obeležava 53 godine od početka rada prvog termobloka. Najveća termoelektrana u Srbiji sa šest blokova, ukupne instalisane snage 1765 MW, najveći je pojedinačni proizvođač električne energije u srpskom elektroenergetskom sistemu. Prosečno proizvodi više od 8 milijardi kWh godišnje. Njen prvi blok od 210 MW pušten je u rad 7. marta 1970. godine. Ovaj datum se obeležava i kao dan tenta. Šest meseci kasnije pridružen mu je blok A2 iste snage. Bili su to tada najekonomičniji blokovi. Gradnja je nastavljena nakon pet godina pa je elektroprivreda Srbije do kraja 1979. osnažena sa još četiri bloka. Ugrađena oprema bila je poslednja reč tehnike. Visoko stručni kadar za rad na njoj pristigao je iz drugih elektrana, ali je uporedo obučavan i to intenzivno veliki broj mladih stručnjaka. Ovaj gigant proizvodi više od polovine struje koja se koristi u Srbiji. Pre desetak godina postavljeni su i današnji proizvodni rekordi. Tent je najveću godišnju proizvodnju ostvario 2011. godine, kada je proizvedeno 20 milijardi i 206 miliona kilovat sati, navodi se na sajtu EPS-a. Sa kolubarskih površinskih kopova u Obrenovačku termoelektranu godišnje se preveze između 35 i 40 miliona tona lignita. I danas se u termoelektranama Nikola Tesla A i B realizuju neke od najvećih investicija koje treba da obezbede ne samo sigurnost u snabdevanju električnom energijom, već i modernizaciju termoelektrana. Pre svega velikim ulaganjima u zaštitu životne sredine, bez koje se ne može zamisliti razvoj energetike u 21. veku.